Komentarišući to što je Crna Gora dobila vladu s više od 30 članova iz različitih partija, iz vladajućeg PES-a poručuju da više partija znači i veću mogućnost za usvajanje važnih reformi. Vi ste videli u prethodnom periodu da vlade koje su imale nestabilnu podršku ili koje su imale malu podršku nisu imale kapacitet da usvajaju reformi iz oblasti pravosuđa, na primjer. I da smo imali blokadu pravosuđa, ne izbor ni VDT-a, ni sudskog savjeta i sudija Ustavnog suda i sl. Mi sada taj rizik nemamo. Izborom nove vlade, poručuje Čarapić, otvara se mogućnost da se konačno usvoji dugo najavljivana izborna reforma. Mi sada ne moramo više da brinemo da li će nam neko blokirati rad odbora ili da se prilagođavamo nekim dnevno političkim situacijama. Zbog toga sa ovom dvotrećinskom većinom sigurno možemo da sprovedemo izbornu reformu, a izborna reforma je nešto što od čega zavisi naš ulazak u Evropsku uniju. Da će put ka Evropskoj uniji nakon izbora nove vlade biti usporen, smatraju u opoziciji. Razgrađivaće se građansko društvo i evropska perspektiva. E to pokušavaju da stave u agendu i u prioritete. Već su to najavili izmenom Ustava, promjenom zakona o državljanstvu, simbola itd. To je u fokusu prioriteta šefova parlamentarne većine. Rakočević ističe i da je glomaznost vlade odrazne odgovornosti prema građanima. Najvažnije je podmiriti lične interese i lične ambicije da se bude u fotelji, da se ima vozilo, da se imaju sekretarice, da se imaju saradnici, ne mareći za funkcionalnost ukupnog aparata. Da je veliki broj ministara dokaz crnogorskog mentaliteta, poručuje i analitičar Stefan Đukić. Ističe međutim da veća vlada ne mora da znači manju efikasnost. Mi smo imali vlade koje su se ljuljale zato što nekome nije bio po mjeri direktor škole u nekoj opštini. Sada niko nema taj kapacitet. Toliko je velika vlada da niko u njoj ne bi imao veliki ucjenjivački kapacitet. Da bi, ako ucjenjuju jedni, tu bili drugi i treći da uskoče sa brojem, dovoljnim brojem u skupštini. Ako drugi, onda su tu prvi i tako dalje. Šta misle o rekonstruisanoj vladi, pitali smo i građane. Mislim da ima dosta, pa sad valjda će to opravdati. Oni ne mire narod, nego ih svađaju sve više i više, nažalost. Pa nikako, katastrofa. Ne znam ono kako dozvoliš. To je nešto što je zaista trebalo Crnoj Gori i to je trebalo se desiti ne sada, nego prije sigurno 20 godina.